Dobro večer, poštovani gledaoci, u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. SIPA uhapsila 8 lica zbog organizovanog kriminala i trgovine ljudima. Radojičić o spajanju izbora. Retroaktivno ne mogu biti objedinjeni lokalni i opšti izbori. U Bijeljini i Banja Luci potpisani koalicioni sporazumi o saradnji u budućoj vlasti. Dodik u Pekingu potpisao sporazum o izgradnji nove bolnice u Doboju. Teslički dom zdravlja nabavio 2 nova sanitetska vozila. U napadu u Diyarbakir u Turskoj 8 mrtvih, stotine ranjenih. Sutra na oblačenje i kiša. 8 osoba uhapšeno jutro su u velikoj akciji SIPA, kodnih naziva Twins i Pismo, zbog organizovanog kriminala i prostitucije. Pripadnici Agencije za državnu zaštitu u saradnji sa policijskim agencijama iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Njemačke i Austrije proveli su međunarodnu akciju hapšenja i pretresa u ovim zemljama. Akcija se provodi u saradnji sa Službom za borbu protiv organizovanog kriminala MUP-a Srbije, Tužilaštvom za organizovani kriminal Srbije, MUP-om Hrvatske, Saveznom kriminalističkom policijom Njemačke i Austrije. Predmeti u kojima istragu vodi tužilac posebnog odjeljenja za organizovani kriminal, privredni kriminal i korupciju Tužilaštva BiH, rezultat su višemjesečne međunarodne istrage na otkrivanju i procesuiranju osoba osumnjičenih za organizovani kriminal, međunarodnu trgovinu ljudima, međunarodno vrbovanje radi prostitucije i pranje novca. Prikupljeni su dokazi da je skupina osumnjičenih iz Bosne i Hercegovine i Srbije iskorištavala težak položaj žrtava iz BiH, Srbije i Ukrajine, uglavnom djevojaka mlađe životne dobi, koje su iskorištavali za pružanje seksualnih usluga na području Bosne i Hercegovine, Austrije i Njemačke. Prikupljeni su dokazi da su osumnjičeni vršili krivična djela u kontinuitetu u trajanju od najmanje 2 godine. Do sada je identifikovan veći broj žrtava, državljanki BiH, Srbije i Ukrajine, među kojima je bilo i žrtava mlađih od 1994. godišta, kaže se u saopštenju tužilaštva. Prema prikupljenim dokazima osumnjičeni su vršenjem ovih kaznenih djela ostvarivali nezakonitu imovinsku korist koja se mjeri stotinama tisuća eura. U akciji u Bosni i Hercegovini na području Sarajeva lišeno je slobode više osoba, a u Srbiji su istodobno lišene slobode 3 osumnjičene osobe. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine i SIPA zajedno sa partnerima iz zemalja Evropske unije pokazali su osposobljeno za borbu protiv najsloženijih oblika kriminala. Osumnjičeni će u zakonskom roku biti predati postupajućem tužiocu koji će ispitati osumnjičene i nakon toga odlučiti o daljim aktivnostima u skladu sa zakonom. U Orašju su održane i protesti zbog hapšenja pripadnika HVO-a. Podsjećamo da je sud BiH odredio jednomjesečni pritvor za osumnjičene pripadnike HVO-a koji su prije nekoliko dana uhapšeni na području Orašja. Njih desetorica terete se da su kao pripadnici struktura HVO-a Orašje, vojne policije i policijskih struktura, kao i stražari u logorima i objektima za zarobljavanje, počinili ratni zločin nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti s područja Orašja i okolnih mjesta od aprila 1992. pa do jula 1993. godine. Oni se terete i za krivično djelo zločina protiv čovječnosti. Potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić rekao je da je cilj Saveza za promjene da ugrozi aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, budući da je poznato da je uvođenje plavog dizela u koliziji sa pismom namjere i sa stavom Međunarodnog monetarnog fonda. Špirić se danas osvrnuo i na mnoga druga aktuelna politička pitanja ili bolje rečeno pitanja koja su bila teme jučerašnjeg sastanka političkih lidera i predsjedništva Bosne i Hercegovine. Između ostalog, tu je i pitanje spajanja izbora. Špirić tvrdi da uvođenje plavog dizela preko Agencije za agrarna plaćanja vodi ka Ministarstvu poljoprivrede BiH, što vješto kriju u Ministarstvu spoljne trgovine Bosne i Hercegovine. Sve su to stvari o kojima treba razgovarati u Banja Luci. Izmjene zakona o akcizama, koje se tiču i aranžmana sa MMF-om i koje se tiču dakle politike poreza i akciza vlade Republike Srpske, su zahtjevale jedan razgovor unutar institucija vlasti Republike Srpske. Ne bi ni kruna pala s glave ili fesa glave da su razgovarali da bismo donijeli zajednički stav koji ćemo braniti u parlamentarnoj skupštini. SNSD je očekivao da će predstavnici Saveza za promjene juče zajedno sa liderima HDZ-a BiH i SDA kreirati pismo koje će poslati pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine da posvete dužnu pažnju svjedočenju lidera SBB-a Fahrudina Radončića u Prištini, rekao je Špirić.
jer on na jedan poseban način koji nije do sada bio primjeren bilo kojem Bošnjaku, a pogotovo bošnjačkim političarima, stavlja novo svjetlo na rat i uzroke rata u Bosni i Hercegovini, na što mi godinama upozoravamo i za što su stalno posljedice i krivicu snosili Srbi. Dotakeo se i odluke o sprovođenju rezolucije UN-a 1373 iz 2001. godine. Špirić kaže da za SNSD nije sporna rezolucija, već njena primjena u BiH, gdje se daju neograničene mogućnosti Ministarstvu bezbjednosti BiH, koje zamjenjuje sve druge pravosudne institucije i policijske agencije, kao i što je odluka kreirana bez saglasnosti institucija Republike Srpske, njenog MUP-a i policijskih agencija. Simptomatično je, ja mislim da će vrlo brzo izaći na vidjelo da se kroz tu odluku preko pojedinaca iz Saveza za promjene, pod navodnicima, kriju imena i institucije iz Republike Srpske, koje nemaju veze sa terorizmom, sa finansiranjem terorizma, sa pranjem novca. Kaže da su ta imena već definisana, ali se samo traži forma da se nađu u toj odluci. Dodaje da je na sceni prekompozicija Saveza za promjene. Međunarodne adrese su odlučile da uvede starateljstvo Saveza za promjene, a staratelj je Bakir Izetbegović. Malo smiješno, možda cinično, ali istinito. I sugerisano im je da se Savez za promjene u vremenu ispred nas čine samo PDP i SDS. Cilj jučerašnjeg dogovora lidera stranaka koje čine vlast na nivou BiH o spajanju lokalnih i opštih izbora je rušenje vlasti institucija Srpske, rekao je Špirić. Smatra da je njihov jedini moto za spajanje izbora da za 2 godine isprave posrtanje na posljednjim izborima. Naveo je da je njihov cilj da ostanu u vlasti, a meta institucije vlasti Republike Srpske. Način na koji se nastavlja vršiti politika i vršenje vlasti u institucijama Bosne i Hercegovine je za nas upozoravajući. Zarad grama vlasti su se jučer zakljeli Bakir Izetbegović da će u naredne 2 godine snažno jurišati na institucije Republike Srpske. Špirić je rekao da SNSD nema interesa da sada uđe u vlast na nivou Bosne i Hercegovine i nema razloga da to traži, kao i da je SNSD dužan da kaže kako vidi rad Saveza za promjene i upozorava ih na sve što nije u redu. Kada je riječ o smanjenju cijena lijekova u BiH, naglasio je da pravilnik mora biti usvojen jer je to uslov Svjetske banke za podršku budžetima u BiH. Novo izabrani gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić potpisao je danas u Banja Luci koalicioni sporazum sa predstavnicima partija koalicionih partnera DNS-om, SP-om Ujedinjena Srpska i predstavnikom nacionalnih manjina u gradskoj upravi. Ovaj sporazum je dokaz stabilne gradske većine i uslov za konstituisanje vlasti, a zatim i donošenje budžeta i komunalnih planova za 2017. godinu, istakao je Radojičić. Novi gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić jedva čeka da i zvanično to postane pa da krene sa ispunjavanjem predizbornih obećanja. Vjeruje da u rekordnom roku mogu konstituisati gradsku skupštinu jer imaju 21 odbornika. Reorganizacija u gradskoj upravi pa u javnim preduzećima planovi su koji bi vrlo brzo mogli doći na tapetu. Jedna služba se ukida, 2 odjeljenja se osnivaju i 4 odsjeka se ukidaju. Kada je riječ o nivou gradske uprave, tako da bi to trebalo u zbiru biti manje onih koji su na tom administrativnom nivou šefovskih funkcija. Nova sistematizacija može da stupi na snagu 1. januara jer mora da je prati novi budžet. Koliki će to biti ukupan broj zaposlenih, mi smo ovim sporazumom regulisali odjeljenja u makroorganizaciji, nismo se naravno spuštali na nivo pojedinačnih referata. A koliki je broj službenika, ni sam Radojičić tačno ne zna, ali procjenjuje da u gradskoj upravi ima oko 750 zaposlenih. DNS-u pripašće dosadašnja funkcija predsjednika Skupštine grada, dovoljno da potpredsjednik stranke Nedeljko Čubrilović bude zadovoljan. Nije bilo uslovljavanja ni od jednog čovjeka koji je učestvovao u ovim pregovorima, naravno da je uvijek glavnu riječ vodio naš gradonačelnik. Mislim da smo svi imali na umu da treba da napravimo funkcionalnu ekipu koja će u interesu građana i grada Banja Luke da radi u sljedećem periodu. SNSD će dati zamjenika gradonačelnika i to vrlo vjerovatno do sadašnjeg poslanika u Narodnoj skupštini Srđana Amidžića, a po prvi put gradska skupština imaće i drugog potpredsjednika, i to nekadašnjeg socijalistu, a sada nezavisnog Sašu Čudića. Ja sam srećan što ću sa ovaj put sa svojim malim, ali odabranim timom biti dio skupštinske većine. Bilo je dosta riječi, pred nama su sad zadaci. Idemo dalje poslije ovog sporazuma, već imamo dogovore oko konstitutivne sjednice skupštine. Mi nismo tražili ni jednu poziciju, ali u okviru koeficijenata i kvota koje su raspoređivane,
Tražili smo najbolje moguće ljude da ih ponudimo kao najbolja moguća rješenja bez toga da nešto tražimo. Mjesec dana od lokalnih izbora planira se dugo najavljivana izmjena izbornog zakona te stapanje opštih i lokalnih izbora u jedno. Potpredsjednik DNS-a Nedeljko Čuprilović takve izmjene podržava. Radojičić, s druge strane, ne podržava spajanje izbora 2018. godine. Ne može se retroaktivno nikome uskratiti stečeno pravo, što bi izazvalo i ustavne sporove i eventualno sudske sporove. Prema tome, ako je neko mislio da sad za 2 godine ponovo organizuje lokalne izbore, ima ozbiljan pravni problem i to ne može da provede na takav način. I ne bih imao ništa protiv, bio bih spreman da sutra u ime Socijalističke partije potpišemo dokument u kome bi čak bili spremni da skratimo mandate izabranim funkcionerima koji su sada birani na lokalnim izborima za 2 godine i da 2018. godine izađemo na opšte izbore koji bi uhvatili sve ono što se bira u Bosni i Hercegovini. Spojeni ili ne, ali građanima više od izbornih rezultata znače obećani rezultati i napredak konačno. A gradski odbor Srpske demokratske stranke u Bijeljini potpisao je danas koalicioni sporazum sa gradskim odborom Demokratskog narodnog saveza o njihovom pridruživanju skupštinskoj većini u lokalnom parlamentu. Sporazum su potpisali gradonačelnik Bijeljine, koji je i predsjednik gradskog odbora SDS-a Mićo Mićić i predsjednik gradskog odbora DNS-a Milan Dakić. Potpisivanjem ovog sporazuma skupštinsku većinu u Bijeljini činit će 6 političkih partija: SDS, PDP, DNS, SDA, NDP i Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj, odnosno 19 odbornika. Uvijek kada su skupština i gradonačelnik na istoj strani, to je znači napredak za grad i njegov razvoj, ističe predsjednik gradskog odbora SDS-a Mićo Mićić. Mi smo danas potpisivanjem sporazuma koalicijom sa DNS-om praktično zaokružili formiranje skupštine i skupštinske većine u gradskoj upravi i ja moram reći da sam potpuno zadovoljan. Zadovoljan sam zato što uvijek kad je skupština i gradonačelnik na istoj strani, to je napredak za grad, napredak u svim aktivnostima, napredak za građane i ja želim da se zahvalim svim partnerima koji su ovdje i koji su potpisali s nama koalicijni sporazum oko funkcionisanja u narednom periodu. Hvala im što su prepoznali da svi ovi projekti koji je prethodnih 10-11 godina koji smo uglavnom zajedno radili su nešto što je dobro za Bijeljinu. Mićić dodaje da je otvoren za saradnju i sa višim nivoima vlasti u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, te da će razgovarati i sa SNSD-om da bi se realizovali projekti za koje je neophodna saglasnost vlade Srpske, odnosno Savjeta ministara BiH. A projekti kao što je autoput Bijeljina-Brčku Rača, kao što je kasarna, izmještanje kasarne iz centra grada i pravljenje studentskog centra i lijepih stvari sportske dvorane u kasarni, zatim drinski nasip i regulacija rijeke Janje koja podrazumijeva zaštitu Sembjeri od poplava, izmještanje autobuske i regulacija, odnosno stavljanje u funkciju željeznica Republike Srpske, svi su projekti koji ne mogu ni bez vlade Republike Srpske, ni bez savjeta ministara. Predsjednik gradskog odbora DNS-a Milan Dakić naveo je da je Bijeljinski gradski odbor DNS-a sinoć izglasao da ova stranka učestvuje u gradskoj vlasti, te da podrže gradonačelnika Mićića, zašto su dobili saglasnost stranačke centrale. Mislim da će gradski odbor i sama saradnja sa skupštinskom većinom koja je dala podršku gospodinu Mići Mićiću moći pomoći da građanima brže i lakše krene se sa ovim svim projektima koje je pomenuo gospodin gradonačelnik. I svjedoci ste svi dešavanja prije izbora gdje tijesna skupštinska većina uvijek donosi određene probleme, kako u političkom, tako i u normalnom životu svih građana Bijeljine. A mišljenja smo da sada sa ovako dovoljnim brojem odbornika, sa ovako stabilnom skupštinskom većinom, neće biti tih previranja međusobnih opstrukcija. Gradonačelnik Mićić potvrdio je i da će predsjednik Bijeljinske skupštine u narednom mandatu biti predsjednik gradskog odbora PDP-a Slaviša Marković, a potpredsjednici lokalnog parlamenta iz redova SDA i Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj. On je naveo da će zamjenik gradonačelnika Bijeljine biti iz stranke Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj. Skupština Bijeljine bit će održana najvjerovatnije sredinom novembra, najavljeno je na današnjoj preskonferenciji SDS-a. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i ministar zdravlja i socijalne zaštite Dragan Bogdanić
Danas su u Pekingu potpisali sa kineskom državnom kompanijom Sinopharm sporazum o izgradnji nove bolnice u Doboju. Dogovoreno je da se otpočnu procesi vezani za projektovanje, pripremu za izvođenje radova, finansiranje i izgradnju po sistemu ključ u ruke. Dodik je istakao da će ova kineska kompanija biti veoma prisutna na tržištu Republike Srpske u pogledu izgradnje i rehabilitacije cijelog zdravstvenog sistema, te da je moguća izgradnja novih pogona za proizvodnju medicinske opreme i lijekova. Ministar Bogdanić rekao je da će površina nove bolnice u Doboju biti oko 20.000 kvadratnih metara, da će Sinopharm obaviti projektovanje, dizajniranje, opremanje objekta te edukovati zdravstvene radnike u Republici Srpskoj. Posticanja novim ulaganjima ključni su za razvoj ekonomije i samim tim zapošljavanja mladih, visoko obrazovanih ljudi u Bosni i Hercegovini. Rečeno je na današnjoj naučno-stručnoj konferenciji Inovacije i preduzetništvo, pokretači razvoja i zapošljavanja održanoj u Banja Luci. Nema te konferencije koja može riješiti problem nezaposlenih obrazovanih mladih ljudi bez značajnih privrednih ulaganja. Da čekaju bolja vremena, mnogi nemaju snage, pa trbuhom za kruhom odlaze. Odgovornost za to je na vlastima, ističu na Ekonomskom fakultetu. Taj problem ćemo rješavati tako što će svako od nas na univerzitetu, svi profesori, svi asistenti, sebi dati domaći zadatak da zaposle bar po jednog, da nađu mjesto bar po jednom mladom čovjeku ovdje na našim prostorima. Odgovornost prije svega vlasti. Jelica Rastoka, studentkinja četvrte godine Ekonomskog fakulteta sa prosjekom ocjena 10, mogla bi da bira šta će raditi. Jedno sigurno neće otići odavde. Čak razmišljam pokretanje nekog svog biznisa kada završim fakultet, već sam imala nekoliko ideja, samo što sam ih izvršila evaluaciju, pa sam vidjela da to nije baš to, pa sad razmišljam o nečemu drugom. Mislim da generalno ima prilika, zato što kod nas još uvijek dosta toga nije urađeno. Ja uvijek volim da kažem tamo gdje nema ničega, ima dosta prilika da se nešto novo uradi, da se nešto novo napravi. Ministar industrije, energetike i rudarstva Petar Đokić rekao je da vlada Srpske i dalje treba snažno da bude posvećena procesu reindustrializacije, jer u oblasti rasta industrijske proizvodnje leži najveća mogućnost povećanja bruto domaćeg proizvoda, a time i opšteg ekonomskog rasta i razvoja Srpske. Poznato je da smo nedavno usvojili strategiju za razvoj malih i srednjih preduzeća u Republici Srpskoj, koja čine preko 99% ukupne strukture naših privrednih subjekata u Republici Srpskoj. Ta strategija do 2020. godine oslikava strateške pravce kretanja u oblasti posticanja na preduzetništvo i ukupnu ekonomsku aktivnost koja se na to odnosi. Naravno, cilj nam je da obezbedimo rast naše ekonomije, da obezbedimo rast bruto domaćeg proizvoda. Treba da napravimo jedan iskorak, da nam znači stručni, mladi ljudi koji imaju perspektivu da na ovim prostorima naprave značajne rezultate i da se na neki način uhvate u koštac sa privrednim aktivnostima, a ne da imaju samo ambiciju da se zaposle u javnoj upravi, da idu znači na budžete kako privrednici često ističu. Ideja podsticanja preduzetništva je nešto što mora da se afirmiše i mora da prožima sve sfere društva, počev od osnovne škole do preko srednje škole i fakulteta. Shvatanje kako smo nekada imali, a to je, sine, samo ti završi fakultet pa ćeš naći siguran posao gde ne moraš ništa da radiš, su davna prošlost. Današnjoj konferenciji u Banja Luci prisustvovali su i predavači te studenti iz Tuzle i Zenice. Broj oboljelih od raka testisa je u porastu, te je veoma značajno rano otkrivanje ovog oboljenja koje je u ranoj fazi izlječivo u 95% slučajeva, poručili su danas ljekari Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Borbi protiv karcinoma testisa i prostate pridružili su se i članovi neformalnog udruženja Super Brke iz Banja Luke, koji su pokrenuli humanitarnu akciju za pomoć oboljelima. Oboljenje raka testisa inače je rijetko, ali ima svoju specifičnost jer zahvata mlađu populaciju, najčešće između 15. i 35. godine, rekao je pomoćnik generalnog direktora UKC-a za medicinske poslove Slobodan Hajder. Samim tim ova bolest ima veliki uticaj na muško reproduktivno zdravlje i dobijanje potomstva, te je od velikog značaja njeno rano otkrivanje, rekao je Hajder. Simptomatologija tumora testisa je vrlo različita. Najčešće pacijenti dolaze jer su napipali nešto u skrotumu, međutim nerijetko
se javljaju tegobe poput nekakvih neodređenih bolova, osjećaja težine, pa čak imamo i pacijente koji se javljaju zbog bolova u trbuhu, gdje se radi već o praktično proširenoj bolesti. Specijalista onkolog klinike za onkologiju UKC-a Saša Jungić apelovao je na mlade ljude da samo pregledom kontrolišu svoje zdravlje, jer je kod muškarca rak testisa uz rak prostate najčešće maligno oboljenje. Važno je napomenuti da je karcinom testisa apsolutno izlječiv. Znači, to je jedan od rijetkih karcinoma koji je apsolutno izlječiv. Čak i kada je metastaza, čak i tada. Što se tiče karcinoma prostate, i on je, da kažem na sreću, lječiv godinama, pa čak i decenije. Borbi protiv karcinoma testisa i prostate pridružili su se i članovi neformalnog udruženja Super Brke iz Banja Luke, koji su pokrenuli humanitarnu akciju za pomoć oboljelima. Predstavnik ovog udruženja Zoran Šišić rekao je da je cilj akcije podizanje svijesti o zdravlju muškaraca, ali da se skupljanjem novca u takozvani Brkin fond pomogne onima kojima je to najpotrebnije. Ove godine pomoć će biti prosljeđena Vjekoslavu Ceroviću iz Doboja i Miroslavu Todoroviću iz Banja Luke. Mi smo tokom 4 godine na neki način uvijek pokušali nekome da pomognemo. Između ostalog, ove godine smo odlučili da pomognemo dvojici pacijenata koji su ovdje na kliničkom centru, Vjekoslavu i Miroslavu, koji su u jako teškoj financijskoj situaciji, i da neki način im olakšamo borbu sa ovom bolešću. Ako se ova bolest otkrije na vrijeme, najveći broj bolesnika bude uspješno izliječen. Zbog toga trebamo da podržimo u potpunosti ovu akciju. Šišić je još naveo da je prošle godine u ovaj fond prikupljeno 4750 maraka, te da su se članovi udruženja pridružili velikom svjetskom događaju Movember, kada pripadnici jačeg pola u znak solidarnosti sa oboljelima koji gube dlake cijeli novembar puštaju bradu i brkove. Stručni savjet Agencije za lijekove i medicinska sredstva konačno je usvojio izmijenjeni pravilnik kojim se uređuje način formiranja cijena lijekova na BH tržištu. Pravilnikom koji bi u skladu sa dogovorom lidera parlamentarne većine Savjet ministara trebalo da usvoji u narednih 10 dana, predviđene su niže cijene lijekova u prosjeku od 10%. Za farmaceute koji se ne budu pridržavali ovog akta, predviđene su kazne od 5.000 do 10.000 maraka. Agencija za lijekove novi cjenovnik treba da sačini najkasnije do početka marta, a do početka juna pravilnik bi trebalo da stupi na snagu. Direktor Ergele Vučijak Prnjavor Ranko Grubešić odlukom vlade Srpske od 3. novembra je razriješen dužnosti sa te funkcije. Portparol Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Republike Srpske Aleksandar Macanović saopštio je da je vršiocu dužnosti direktora Ergele Grubešiću istekao mandat i po tom osnovu je na osnovu jučerašnje odluke vlade Srpske razriješen dužnosti. Po pitanju kadrovskih rješenja iz Biroa za odnose sa javnošću vlade Srpske, na osnovu informacija koje smo dobili na mjesto VD direktora Ergele Vučijak, vlada Srpske juče imenovala Miroslava Milankovića. Radove na rekonstrukciji najprometnije ulice u Prijedoru, ulice Vuka Karadžića, danas je obišao gradonačelnik Marko Pavić. Za ove namjene je iz gradskog budžeta izdvojeno 1.079.776 konvertibilnih maraka. Po riječima gradonačelnika Marka Pavića, prilikom pravljenja projekta za rekonstrukciju ove ulice, imalo su u vidu da ovom ulicom veliki broj đaka srednjoškolaca ide na nastavu u svoje škole. Tako da će đaci imati prostor gdje mogu sjesti, odmoriti, pričati, razmijeniti mišljenja i slično. Ja očekujem da će ulica biti završena do kraja godine, već do kraja ovog mjeseca ovaj dio prema gimnaziji bi trebao biti završen potpuno, da je ostao ovaj kraći dio ulice. Ono što je stvaralo nama poteškoće, to je pitanje infrastrukture ulici, znači kanalizacija, telefonija, vodovod, kablovska televizija i slično, ali je značajno, iako nismo bili predvidjeli, da smo praktično sve to rekonstruisali, imamo potpuno novu mrežu u ovoj ulici. Ova ulica po svojoj ljepoti bit će možda i konkurencija našoj glavnoj ulici, koja je izuzetno lijepa, a obe one će biti ukras našeg grada, ali
što je važnije, one će biti funkcionalne, služit će našim građanima i naši građani će se ovdje osjećati izuzetno ugodno u jednom lijepom ambijentu od đaka do penzionera. Svi će u ovoj ulici naći svoj sadržaj. Rok za završetak radova bio je 4 mjeseca, a po riječima direktora Kozare puteva, taj rok će biti ispoštovan. Dinamika ide iz problema koji ni projektant, a ni investitor, ni izvođač nisu mogli ni pretpostaviti. To su loše instalacije koje se nalaze ispod starog asfalta. Međutim, mi smo već pri kraju svih problema i mislim da ćemo do kraja 11. mjeseca asfalt završiti i u 12. mjesecu će ostati popločavanje, tako da ćemo u roku završiti posao. U ovoj ulici je i planirano na završetku radova povodom 100 godina rudnika željezne rude Ljubija da se postavi jedan spomenik koji će podsjećati građane na rudnik željezne rude i na 100 godina rudarenja na ovim krajevima. Teslički dom zdravlja nabavio je 2 nova sanitetska vozila namijenjena uglavnom za prevoz dijaliznih pacijenata. Zahvaljujući domaćinskom poslovanju, vozila su nabavljena iz sopstvenih sredstava. Teslički dom zdravlja jedan je od rijetkih u Republici Srpskoj koji se može pohvaliti pozitivnim poslovanjem, odnosno domaćinskim odnosom menadžmenta prema ovoj zdravstvenoj ustanovi. Zahvaljujući takvom stanju, u proteklom periodu, bez kreditnog zaduženja, obnovljeno je nekoliko građevinskih objekata, nabavljena značajna dijagnostička oprema, a ovih dana vozni park je obnovljen sa 2 nova sanitetska vozila. Vozila su nabavljena zbog same dotrajalosti vozila, koja su isključivo korištena za prevoz dijaliznih pacijenata. Nova sanitetska vozila namijenjena su za prevoz dijaliznih pacijenata, a broj ovakvih pacijenata je veliki i s obzirom da se pacijenti nalaze u svim krajevima opštine Teslić, potrebno je doći do svih ovih pacijenata i pružiti usluge. A nažalost broj ovih pacijenata iz godine u godinu sve je veći, a samim tim i potreba za vozilima je sve veća. U Domu zdravlja kažu da su vozila koja su korištena za prevoz dijaliznih pacijenata odavno amortizovana sa ogromnom pređenom kilometražom, što je samo po sebi zahtijevalo učestale popravke. Nabavka novih pokazalo se kao najbolje rješenje, tako da je u planu da se i u 2017. godini nabave još 2 vozila koja će biti korištena za hitni medicinski prevoz pacijenata. Na ovaj način pacijenti će imati bolju uslugu prevoza jer su vozila koja su do sada korištena u jako lošem stanju sa velikim brojem pređenih kilometara, tako da je i njihova potreba bila neophodna. Do kraja 2017. izvršit ćemo nabavku još 2 sanitetska vozila koja će biti namijenjena za hitni medicinski prevoz pacijenata zbog povećane potrebe i za ovom vrstom prevoza. Uz obnavljanje voznog parka, Teslički dom zdravlja nastavlja i realizaciju plana energetske efikasnosti, a tome svjedoči ugradnja termofasade na jednoj od zgrada centralnog punkta. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Doboj izveli su u pokaznu vježbu gašenja požara u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić. Cilj organizovanja vježbe je bio da se provjeri obučenost vatrogasaca u slučaju požara, kao i da se učenicima i nastavnom osoblju pokaže kako treba da se ponašaju u slučaju ovakvih vanrednih situacija. Zvuk sirene, vatrogasna vozila kao i vozilo hitne pomoći u školskom dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić u Doboju te evakuacija djece iz objekta škole. Na sreću sve je to bio samo dio scenarija pokazne vježbe u slučaju požara koju su izveli pripadnici Dobojske teritorijalne vatrogasne jedinice. Trebalo im je 3,5 minute da stignu do škole, a 15 da ugase požar i evakuišu učenike, čime je, kažu, ispoštovan predviđeni vremenski rok za ovakve situacije. U vježbi su učestvovala 22 vatrogasca sa 4 vozila. Vježba je dio njihovog redovnog plana i programa. Požar je gašen, znači način sa vodom, znači prvo je došlo, znači da je obaviješteno požar, gdje direktor škole obavijestio, gdje smo mi izašli na slučaj. Prvo je pokušano sa S aparatima, S9, znači gdje nije uspjelo, posle je došla drugo odjeljenje gdje se mlaznice razlile i gdje smo uspjeli sa vodom da ugasimo požar i umeđu vremena su, znači, izveden đaci iz škole. Učenici su mogli da vide intervenciju vatrogasaca koji su pokazali postupak gašenja požara i spašavanje povrijeđenog iz objekta. Đaci smatraju da su se dobro snašli, pokazali su spremnost brzog reagovanja u slučaju izbijanja požara u školskim prostorijama. Ne treba paničiti, samo treba biti smiran i ne treba ići sam bilo gdje, nego zajedno.
treba se ići i naučio sam dosta iz ovoga i od dosta toga. Da trebamo da budemo mirni, da ne imamo paniku i da mirno izađemo. Ponašanjem i reakcijom i učenika i nastavnog osoblja zadovoljan je i direktor škole. Smatra da bi u slučaju vanrednih situacija znali kako da postupaju. Ova škola nema ugrađene protivpožarne alarme. To traži novac, ali ideja je jako dobra i potrudit ćemo se da u narednom periodu pokušamo u saradnji sa relevantnim institucijama riješiti taj problem. Mi smo to improvizovali kroz školsko zvono. Teritorijalna vatrogasna jedinica Doboj raspolaže sa 6 vozila za gašenje požara, a očekuju da će tokom sljedeće godine sredstvima Vatrogasnog saveza Srpske i grada Doboja dobiti još jednu cisternu. Nakon poplava 2014. godine od vatrogasne jedinice iz Celja dobili su donaciju specijalnog vozila sa ljestvama visokim 36 metara. U Republici Srpskoj danas je nakon hladnog jutra dan bio sunčan i sa sunčanim intervalima i prohladan. Sutra vrijeme je promjenjivo oblačno, vjetrovito, relativno toplo, popodne na oblačenje sa zapada i jugozapada uz kišu. U Republici Srpskoj sutra jutro manje hladno, tokom dana promjenjivo i vjetrovito vrijeme uz povremene sunčane intervale i malo toplije. Oko podneva postepeno na oblačenje s juga i jugozapada donijeće povremenu kišu tim predjelima i zapadu, a prema večeri i krajnjem istoku. Vjetar prije podne slab i promjenljiv, tokom dana južni do umjeren. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 6 do 11 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od 3 do 7, najviša dnevna od 11 do 16 stepeni Celzijusovih. U nedjelju ujutro toplije, tokom dana promjenljivo oblačno s povremenu kišu, a bit će i pokojeg pljuska, a na jugu i grmljavine. Najviša dnevna temperatura od 14 do 19 stepeni. U ponedeljak prevladavaće promjenljivo, ali pretežno suvo vrijeme i relativno toplo, a novo jače na oblačenje sa zapada u večernjim časovima. Dnevna temperatura od 12 do 17 stepeni. U utorak prevladavaće oblačno vrijeme sa kišom, dnevna temperatura od 3 do 10 stepeni. I za kraj novosti pogledajmo još jednom kratki pregled vijesti dana. SIPA uhapsila 8 lica zbog organizovanog kriminala i trgovine ljudima. Radojičić o spajanju izbora. Retroaktivno ne mogu biti objedinjeni lokalni i opšti izbori. U Bijeljini i Banja Luci potpisani koalicioni sporazumi o saradnji u budućoj vlasti. Dodik u Pekingu potpisao sporazum o izgradnji nove bolnice u Doboju. Teslički dom zdravlja nabavio 2 nova sanitetska vozila. U napadu Diyarbakir u Turskoj 8 mrtvih, 100 ranjenih. Sutra na oblačenje i kiša. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.